U posljednjem 22. kolu prve lige Srbije za odbojkaše, Novi Pazar je u utakmici bez rezultatskog značaja poraženo Dubočice u Leskovcu sa 1-3 u setovima. Domaćin je u Leskovcu dobio prvi i drugi set sa 25-20 i 25-18, da bi Pazarci uzvratili u trećem periodu sa 27-25. Dubočica je četvrti set rešila u svoju korist sa 25-9, pa je na kraju, kao i decembra meseca u dvorani Sportske akademije Doš, slavila sa 3-1. Novi Pazar je sezonu završio na petom mestu sa skorom 13-9, dok je Dubočica osma sa 10-12. U elitu se nakon dve godine vratio borac iz Starčeva, a posle sezone u prvoligaškoj konkurenciji ekipa Niša. Odbojkaši iz Starčeva osvojili su šampionsku titulu sa 19-3, dok su Nišlije završile na drugom mestu sa 17-5. U niži rang administrativnom odlukom ispala je druga ekipa Vojvodine, iako je treća sa 15-7, kao i Partizan 2 na 11. mestu sa 5-17, uz 10. Klek, čiji je skor 6-16, i posljednji 12. borac iz Paraćina, koji ima samo jednu pobedu i 21 poraz.